Za dane vikenda promenljivo oblačno, mestimično sa kišom. Jutarnja temperatura u Vranju 11, najviša dnevna 25 stepeni. Slično vreme i u mestima Pčinjskog okruga. Najviša dnevna temperatura 25 stepeni. Najniža temperatura sutra biće zabeležena u Trgovištu i Bosilegradu, maksimalnih 20 stepeni. Nešto viša temperatura u Preševu 21 stepen, Vladičinom Hanu i Surdulici 22, dok će u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj Banji biti maksimalnih 25 stepeni. Promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 16, najviša dnevna od 22 do 28 stepeni. Najniža temperatura biće zabeležena sutra u Kragujevcu 22 stepena, nešto više u Vranju 25 stepeni, u Nišu 27, dok će maksimalnih 28 stepeni biti u glavnom gradu Beogradu i Novom Sadu 28 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa bronhijalnom astmom i psihičkim tegobama. Kod meteoropata najizraženiji mogu biti pojačana nervoza, bolovi u kostima i glavobolja. U saobraćaju je potrebna dodatna opreznost. Bila je ovo vremenska prognoza. Hvala na pažnji. Prijatno.